Poštovani predsedavajući, poštovane koleginice i kolege, uvaženi građani Srbije, želim da za ministra odbrane postavim nekoliko pitanja. Da li je istina da je Ministarstvo odbrane u avgustu 2015. godine pripadnicima Vojske Srbije dalo na upotrebu energetske sokove iz kruševačkog rubina, kojima je u junu te godine istekao rok upotrebe i da su pritom uveravani da su sokovi bezbedni za upotrebu? Naime, Vojska Srbije je tokom jula i avgusta 2014. godine primila od kruševačkog rubina donaciju oko 2000 litara energetskog napitka Zoom, na kome je kao krajnji rok upotrebe stajao 14.6.2014. godine. Uz sokove u jedinice stigao i akt rubina od 25. juna 2014. godine, u kome stoji da su sokovi bezbedni za upotrebu i ako im je istekao rok upotrebe. Sve se potvrđuje aktom Uprave za logistiku Generalštaba interni broj 4690-84 od 26.6.2014. godine. Pitanje broj 2. Da li je istina da je Ministarstvo odbrane u jednoj kasarni u Pančevu platilo rekonstrukciju strelišta 352.000 evra, koje je odmah nakon izvršene rekonstrukcije proglašeno nebezbednim za korišćenje i stavljeno van upotrebe? Naime, u avgustu 2014. vršeni su radovi na rekonstrukciji i modernizaciji strelišta u kasarni Rastko Nemanjić u Pančevu. Tu je sedište specijalne brigade, kao što znamo. Narušilac je bio Vojno-građevinski centar Beograd. Radovi su koštali 43.319.500 dinara. Naredbom komande specijalne brigade broj 622-1 od 19. januara 2016. godine zabranjeno je izvođenje svih vrsta gađanja na ovom strelištu jer je isto nebezbedno. Pitanje broj 3. Da li je tačno da je firma koja je izvodila radove na strelištu usput brigadnom generalu Veličkoviću, komandantu specijalne brigade, napravila vikendicu koja je koštala oko 30.000 evra u Deliblatskoj peščari, Deliblatsko jezero, opština Pančevo, odnosno da je preduzeće Zelenilo iz Pančeva uredilo dvorište? Reč je dakle o firmi Morava DOO Kruševac, građevinsko preduzeće Morava IN DOO Kruševac. Pitanje broj 4. Da li je istina da je Vojska Srbije od Jumka kupila 6.000 kompleta neispravnih uniformi i koliko je to plaćeno? Nadležni organi zaduženi za razvoj i odbrambene tehnologije u Ministarstvu odbrane, na čelu sa generalom Zrnić Bojanom, pokrenuli su i realizovali preko preduzeća Jumko iz Vranja nabavku 6.000 kompleta uniforme M10. Ista je proizvedena u ovoj količini, plaćena i isporučena vojsci, ali kao netolerantna. Ovaj termin ne poznaje ni jedno vojno pravilo o stavljanju upotrebu, o korišćenju i rashodovanju uniforme vojsci Srbije, ali ona ipak kupljena, plaćena po punoj ceni, kao da je ispravna i data je na upotrebu, ali ne onima kojima je potrebna i namenjena. Ovi kompleti uniforme dati su na upotrebu samo centrima za obuku i to vojnicima na služenju vojnog roka, kako bi se što pre potrošili. Dok je sa druge strane, dakle, profesionalci i vojnici starešine ponekad nose uniforme koje je odavno trebalo zameniti. Postavlja se pitanje ko je za navedeno odgovoran, šta je radila vojna kontrola kvaliteta i ko je dozvolio da se uopšte proizvede, a kasnije plati 6.000 kompleta takve uniforme. Zašto proizvodnja nije zaustavljena na prvih 50 ili 100 kompleta, ako takva uniforma nije zadovoljavala potrebne standarde? Ovo se inače često dešava kad je reč o određenim proizvodima koji se nabavljaju za Vojsku Srbije, ali to je opet posledica činjenice da smo ukinuli formacijska mesta takozvanih vojnih kontrolora. Pa oni koji sada rade kontrolu, dakle ovaj složen, inače odgovoran posao, obavljaju uz svoj redovan posao. Tako da se postupak vojne kontrole kvaliteta zbog nedostatka vremena sprovodi samo fiktivno, često puta. Rezultat je iz ovoga vidljiv. Pitanje broj 5. Da li je tačno da je Vojska Srbije u prva tri meseca 2015. godine zbog nemara ili sa namerom da se određenim firmama koje vrše distribuciju električne energije pribavi materijalna korist, plaćala električnu energiju po tadašnjem kursu negde u protivvrednosti oko 60 evra, umesto redovnu cenu od 5.155 dinara za megavat čas? Naime, Uprava za opštu logistiku sektora za materijalne resurse Ministarstva odbrane nakon potpisivanja privremenog plana nabavke za 2015. godinu, u drugoj polovini januara meseca 2015. godine, uputila je Upravi za snabdevanje sektora za materijalne resurse Ministarstva odbrane zahtev da se nabavi električna energija. Međutim, odgovoreno, i to je trebalo da se zaključi do 1.4.2015. Ali je neko iz Ministarstva odbrane rekao da do tada u periodu od tri meseca nije moguće sprovesti postupak koji prethodi zaključenju ovog sporazuma, dakle postupak javne nabavke, pribavljanje svih saglasnosti i tako dalje.
Zato su morali, dakle, da pređu na član, dakle, 192. Privodite kraju, kolega Radojčić. Morali su da pređu da se sa rezervnim snabdevačem, poslovnim društvom EPS snabdevanje, dakle, zaključi ugovor koji je bio daleko nepovoljniji od ovoga. Hvala vam.